Za trofej Kupa grada Pirota ove godine će se boriti ekipe Vladimir Durković, Spartak, Senjak, Gnjilan, Napredak, Sloboda, Pobeda, Nišavac i Padež. Danas je održano izvlačenje parova prvog kola. U skladu sa propozicijama po kojima, ukoliko ima manje od 16 prijavljenih, u prvom kolu se izvlači onoliko ekipa, tako da za drugo kolo ostanu 8. Zato je danas izvučen samo jedan par. Ovogodišnji Kup grada Pirota otvorit će susret Pobede iz Držine i Spartaka iz Prčevca. Prema rečima predsjednika Okružnog fudbalskog saveza Vidojka Panajotovića, saradnja sa Fudbalskim savezom grada Pirota je dobra, a sve u cilju promocije fudbala i sporta. Mi smo pre dve nedelje na sastancima izvršnog odbora Okružnog i gradskog fudbalskog saveza doneli jednu odluku gdje smo svim klubovima dali po 20.000 dinara i gradske i okružne lige. To ćemo raditi i dalje, radili smo i pre toga, verovatno ćemo i pre početka prvenstva nešto da pomognemo klubima ono što možemo da uradimo, s obzirom da stvarno postajemo domaćinski i da kod nas se zna svaki dinar da ide i zašto je namenjen. Tako da moram da kažem da Fudbalski savez i gradski i okružni postoje pozitivno do sada, a nama pare na žiro računu ne trebaju, pare treba vama, klubovima. I mislim da je to jedini pravi put da bi fudbal opstao u Pirotu. Predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić rekao je da je dobro što generacije nastavljaju tradiciju i što Pirot ima veliki broj ljubitelja fudbala. Generacije koje sada vode fudbalske klubove i generacije koje vode Fudbalski savez u ovom trenutku nastavljaju jednu sjajnu tradiciju koja, evo, 64 godine, da nije bilo COVID-a i korone, ovo bi bio jubilarni 65. Kup grada Pirota, na ponos svih nas koji volimo fudbal i koji smo u fudbalskoj organizaciji. Kao što je rekao predsjednik, velika zahvalnost svima vama koji vodite fudbalske klubove u ovim godinama izazova i COVID-a i finansijskih izazova i svih novih mera koje donosi Fudbalski savez i fudbalska organizacija. Od ove godine, da podsjetimo, klubovi okružne lige prelaze na Komet sistem Fudbalskog saveza. Izvlačenje parova drugog kola biće u ponedeljak 9. avgusta. Finalna utakmica tradicionalnog Kupa grada Pirota biće odigrana na slavu grada, Veliku Gospojinu, 28. avgusta. Kup grada Pirota organizuje Fudbalski savez grada Pirota pod pokroviteljstvom Skupštine grada. Nagradni fond ove godine je 70.000 dinara. Biće nagrađen pobednik Kupa, drugoplasirana ekipa, najbolji strelac i igrač finalne utakmice.